Kickboks klub Velež obilježio je 20 godina rada. Na prigodnoj svečanosti u restoranu Bukvica sinoć su se okupili bivši i sadašnji članovi kluba, sportski radnici i prijatelji nevezinskog sportskog kolektiva koji je u protekle dvije decenije niza uspjehe i širio sportsku slavu Nevesinja širom Europe i svijeta. Predsjednik kluba Neđo Bratić podsjetio je da je grupa sportskih entuzijasta 1998. godine osnovala klub pod nazivom Ariston, koji se kasnije razvijao i promijenio naziv u Kickboks klub Velež. On je naglasio da su članovi kluba osvojili brojne medalje i trofeje na državnim, balkanskim, europskim i svjetskim takmičenjima i da su najbolji sportisti Nevesinja najčešće birani iz redova ovog sportskog kolektiva. Čestitajući jubilej, predsjednik Kickboks saveza Bosne i Hercegovine Dragutin Papović rekao je da je Velež po ostvarenim rezultatima jedan od najboljih klubova kickboksa u BiH. On je istakao i doprinos sportskih radnika iz Nevesinja u razvoju ovog borlačkog sporta u Republici Srpskoj. Svečanosti je prisustvovao i selektor juniorske reprezentacije BiH Veselin Đuričić. Povodom 20-godišnjice postojanja kluba najuspješnijim takmičarima, dugogodišnjim sportskim radnicima, prijateljima kluba i sponzorima, uručene su povelje i zahvalnice. Iskazana je podrška najmlađim članovima kluba, koji svojim trudom i rezultatima nastavljaju slavu svojih prethodnika.